U utorak 26. februara održana je prva konferencija Oracle grupe korisnika Srbija. Ona za cilj ima razmjenu znanja i iskustava u primjeni Oracle proizvoda, unapređenje odnosa između korisnika međusobno kao i sa samom Oracle korporacijom. Još jedan bitan faktor ove grupe je razvoj informatičkog društva i odnosa između informatičkih stručnjaka u zemlji i inostranstvu. Oracle grupa korisnika Srbije nastoji da poveže i unapredi rad fizičkih i pravnih lica, to jest svih onih koji na području informatičke delatnosti nalaze svoj profesionalni interes ili ostvaruju svoje ambicije i ciljeve. Veoma mi je drago što prisustvujemo prvom sastanku Oracle grupe korisnika Srbije, koji predstavlja jedan veoma važan događaj za samu kompaniju u Srbiji. Treba reći da cela jugoistočna Evropa predstavlja region sa visokim stepenom rasta za našu kompaniju, a posebno velik rast je ostvaren u Srbiji prošle godine. Veoma sam zadovoljan i poslovanjem naše lokalne kancelarije, koja se najbolje ogleda kroz zadovoljstvo kupaca koji sve više kupuju Oracle rešenja.